Dobar dan, pratite Hroniku Radio Televizije Gradiška. U najavi današnje emisije izdvajamo. Novi most na Savi u Gradišci mogao bi biti u funkciji sredinom naredne godine. Premijer Višković izjavio, u Republici Srpskoj realizuju se investicije vrijedne 11 milijardi konvertibilnih maraka. Na području Gradiške počela proljećna deratizacija. U kulturnom centru održan koncert Violinska promenada. Prošle su gotovo dvije godine od kako su završeni radovi na izgradnji novog mosta na rijeci Savi kod Gradiške koji povezuje Republiku Srpsku i BiH sa Hrvatskom i ostatkom Evrope. Sve vrijeme se čekalo na Hrvatsku da otpočne izgradnju graničnog prelaza i druge infrastrukture kako bi most mogao biti u punoj funkciji. Konačno, izgradnja graničnog prelaza s druge strane rijeke Save počela je u srijedu 10. aprila. 10. aprila započeli su radovi na izgradnji novog graničnog prelaza u Republici Hrvatskoj. Prelaz se gradi na brzoj cesti, čija je također izgradnja već sada u poodmakloj fazi. Rok za izgradnju graničnog prelaza je godinu dana. Dakle, do aprila 2025. godine očekuje se da bi radovi trebalo da budu završeni. Prilikom posjete Gradišci, premijer Republike Srpske Radovan Višković izrazio je nadu da će u skorije vrijeme novi most kod Gradiške biti pušten u funkciju, te će na taj način grad konačno rasteretiti svakodnevnih saobraćajnih gužvi. Nadam se da evo ovo što je danas započeto i oko graničnog prelaza i oko završetka dijela puta od graničnog prelaza prema koridoru 10, odnosno autoputu Beograd-Zagreb, da će u nekom razumnom roku ne dužem od godinu dana biti sagrađeno i da ćemo na obostrano zadovoljstvo svih građana i Hrvata i Hrvatske i Bosne i Hercegovine pa i Evrope imati granični prelaz u funkciji koji će svima donositi dobro, a nikako štetu. Na važnost završetka infrastrukturnih radova u Hrvatskoj, nakon kojih će biti uvezana mreža domaćih autoputeva sa evropskom mrežom autoputeva, ukazao je gradonačelnik Gradiške Zoran Nađić. To puno znači za Gradišku, puno znači za građane i privrednike grada Gradiške, ali puno znači za privrednike koji su i u ostalom dijelu Republike Srpske, jer Gradiška je granični prelaz koji je centralni granični prelaz nalazen u ratima Republike Srpske i Bosne i Hercegovine, a s druge strane znači puno i za sam grad Gradišku i građane Gradiške, jer ćemo mi definitivno izbjeći te velike gužve, veliku podijeljenost grada Gradiške na dva dijela, a onda ćemo realizirati svoje projekte kulturno-istorijske baštine da napravimo jedan ugodan ambijent na čitavom prostoru grada Gradiške. Svi iščekujemo i radujemo se otvaranju novog mosta. Mislim, pomoć je i privredi, a i naravno i stanovništvu. Mislim da će nam malo gužve i kamioni izaći iz Gradiške. Biće nam ovdje i ostaće nam lokalni prelaz, jel tako, na kojem ćemo imati puno manje gužve, a za sve koji za nas u Aleksandrovcu gdje ćemo funkcionisati, a i za stanovništvo koje nije iz Gradiške, komunikacija sa Evropom će biti puno bolja. Izgradnja novog mosta na rijeci Savi, finansirana sredstvima Bosne i Hercegovine, Hrvatske i Evropske unije, počela je 2019. godine. Most je dug 426 metara, širok 22,6 metara i ima po dvije saobraćajne trake u oba smjera. Godinu dana ranije, 2018. na trasi autoputa Banja Luka-Gradiška završeni su radovi na izgradnji novog graničnog prelaza u Gradišci. Predsjednik Vlade Republike Srpske Radovan Višković izjavio je gostujući u emisiji na dnevnom redu Radio Televizije Gradiška da vlada na vrijeme isplaćuje sve obaveze prema budžetskim korisnicima i da će aprilska penzija biti isplaćena do kraja mjeseca, što je dokaz financijske stabilnosti. Višković je rekao da je Republika Srpska u najsnažnijem investicionom ciklusu otkada postoji, da je sve više kompanija iz Evropske unije koje grade svoje pogone u Srpskoj i da ima najveći broj zaposlenih u svojoj istoriji. Investicioni ciklus Republike Srpske u naredni par godina, a to su hidro, putna infrastruktura, autoputevi, škole, bolnice, obdaništa, sve ono što se gradi, evo, proizvodni pogoni je u ovom momentu preko 11 milijardi maraka. I nikada to u istoriji Republike Srpske nije bilo toliko. Ako želite da nabrajam,
od Dabra, Bistrice, Bug Bijele, pa solara, pa vjetra, pa autoputeva, brzi puteva i svega onoga što se gradi u Republici Srpskoj, škola, bolnica, nikad se nije više gradilo u Republici Srpskoj nego što se gradi u posljednji par godina. Mi smo sagradili nekoliko bolnica, pa to nije mogla da radi bivša Jugoslavija od Triglava do Đevđeli. Javni poziv za upućivanje u banjsko-klimatske zdravstvene ustanove u Republici Srpskoj, koje je raspisalo Republičko ministarstvo rada i boračko-invalidske zaštite, otvoren je do 17. aprila ove godine. Prijave se podnose na šalteru u Gradskoj upravi Gradiška. Ministarstvo rada i boračko-invalidske zaštite Republike Srpske i ove godine realizovaće program banjske rehabilitacije ratnih vojnih invalida, članova porodica poginulih boraca odbrambeno-otadžbinskog rata i žrtava ratne torture. Javni poziv za upućivanje u banjsko-klimatske zdravstvene ustanove otvoren je do srijede, 17. aprila tekuće godine. Na banjsku rehabilitaciju bit će upućeno ukupno 750 korisnika. Ministarstvo je raspisalo u 5 lotova po Republici Srpskoj. Mi pripadamo drugom lotu u kojoj spadaju Gradiška, Laktaši, Srbac, Prnjavor, Čelinac i Kotor Varoš. Za taj lot je 90 korisnika, od toga Gradiški pripada 25. Prošlih godina je nešto slabije interesovanje bilo, bila je korona i ljudi nisu toliko bili zainteresovani. Evo, ovo je godina gdje do sad imamo prijavljenih 39 od mogućih 25. Konkurs traje do srijede 17. ovog mjeseca. Pretpostavka je da će biti skoro duplo u odnosu na broj koji može da ide na banjsko liječenje. Za program banjske rehabilitacije mogu aplicirati korisnici pomenutog statusa koji ovu mogućnost putem resornog ministarstva ili Republičkog fonda zdravstvenog osiguranja nisu koristili u posljednje 3 godine. Ovaj program se treba realizovati do 31. oktobra ove godine. Znači, mi smo u obavezi nakon zatvaranja 17. još 8 dana zbog prigovora, nakon tih 8 dana isteka imamo 8 dana da dostavimo konačnu listu ministarstvu. Prijave na javni poziv za upućivanje u banjsko-klimatske zdravstvene ustanove podnose se na šalteru broj 9 u Gradskoj upravi Gradiške. Od dokumentacije je neophodno priložiti ličnu kartu, rješenje o statusu i preporuku nadležne zdravstvene ustanove o neophodnosti banjske rehabilitacije. Program banjske rehabilitacije ratnih vojnih invalida i članova porodica poginulih boraca odbrambeno-otadžbinskog rata Ministarstvo rada i boračko-invalidske zaštite Republike Srpske realizuje od 2005. godine. Kroz ovu vrstu programa do sada je prošlo oko 10.000 korisnika. Na području Gradiške danas je počela sistematska deratizacija. Deratizaciju izvode 3 tima higijensko-epidemiološke službe Doma zdravlja Gradiška. Obavezna proljećna sistematska deratizacija provodi se s ciljem preventivne zaštite stanovništva od pojave i širenja zaraznih bolesti koje prenose glodari, a provodi se na cijelom području grada. Radimo sa 3 ekipe koje su, jedna je lijevčanski, odnosno 2 ekipe su u lijevčanskom dijelu, jedan potez je od Romanovaca do grada, drugi potez je od Seferovaca do grada i treća ekipa je u Podkozari, znači od Podgradca pa prema gradu Gradiška. Deratizacijom su obuhvaćena domaćinstva kao i svi javni objekti na području Gradiške. Sve javne površine, obalu rijeke Save, parkove, groblja, zatim obuhvata sva domaćinstva i sve školske i predškolske ustanove. Mi koristimo za deratizaciju zatrovanu masu, zatim koristimo ljepljive tacne i koristimo meki mamac. Troškovi deratizacije za određene kategorije stanovništva bit će finansirani iz budžeta grada, dok će ostali korisnici troškove snositi prema zvaničnom cjenovniku izvođača deratizacije. Kategorije koje imaju besplatno deratizaciju su porodice poginulih boraca, ratni vojni invalidi prve i druge kategorije, socijalni slučajevi i civilne žrtve rata. Znači, te kategorije financija Gradiška kao i opštinske objekte financija grad Gradiška. Da bi deratizacija bila što uspješnija, potrebno je omogućiti stručnim ekipama izvođenje deratizacije, onemogućiti da djeca i domaće životinje pristupe zatrovanim mamcima.
Važno je da se građani pridržavaju uputstava koja će im na terenu dati stručne ekipe. U Kulturnom centru Gradišci sinoć je održan koncert Violinska promenada violinistkinje Natalije Todorović uz klavirsku saradnju Vlade Danića. Koncert je osmišljen kao muzičko putovanje kroz različite stilove i žanrove. Natalija Todorović uz klavirsku saradnju Vlade Danića Gradiškoj publici u Kulturnom centru pripremila je proljetnu violinsku promenadu pristupačnu publici. Pa ja sam nazvala večerašnji koncert kao i mnogi druge u nizu violinska promenada u suštini da to bude jedna šetnja s violinom kroz vremenske periode, kroz različite žanrove i u bukvalnom smislu promenada. U tom nekako i proljećni period svi smo nekako aktivniji, otvoreniji, tako da sam izabrala i u tom smislu i repertoar je vrlo onako pjevljiv, nije ništa naporno. Todorovićeva je navela da već dugo sarađuje sa kolegom Vladom Danićem. Ja i kolega Vlada se poznamo još iz srednjoškolskih dana, da kažem, išli smo u istu školu i on je inače, što se tiče naše muzičke škole Vlade Milošević, on je moj radni kolega, ali on je, njegovo je zanimanje kao korepetitor naše škole, tako da negdje nas je to spojilo, ta prvenstveno saradnja sa našom školom i ja sam profesor dugogodišnji, već 17 godina se bavim pedagogijom i negdje neko ko poznaje dosta tog violinskog repertoara, pa smo tu negdje, dosta smo mi različiti, ali to je i doprinjelo našem duetu možda i da opstane, jer smo negdje jedno drugo iznijansirali, tako da je, eto kažem vam, imamo vrlo lijepu saradnju i uspjeli smo nekako da krunišemo na prošle godine i CD-om Prosnevanje koji sam snimala za Radio Televiziju Republike Srpske, odnosno muzičku produkciju u cilju promocije klasične muzike kod nas i da na neki način možda zvuči, ali na neki način da komercijalizujemo i približimo široj publici. Tako da je, na primjer, u septembru mjesecu izašao i prvi spot za ovu vrstu muzike, uopšte ne postoji za to je bio baš onako izazov i za mene i za čitavu tu produkciju, tako da mislim da smo dobili vrlo jedan simpatičan spot. Na repertuaru su bila djela Paganinija, Mozarta, Dvoržaka, Sarasatea i drugih kompozitora. Sport. U fudbalskom šampionatu Republike Srpske na rasporedu su utakmice 25. kola, dok se predstojećeg vikenda mečevima posljednjeg kola završava sezona u prvoj ligi Republike Srpske za odbojkašice. Fudbaleri Gradiške Kozare gostovaće kod Slavije u istočnom Sarajevu, a odbojkašice Gradiške dočekat će Crvenu zvijezdu iz Obudovca. Fudbaleri Kozare poslije pobjede u krajiškom derbiju protiv Prijedorskog Rudara od 2-1 gostovaće sutra u istočnom Sarajevu kod Slavije u 25. kolu prvenstva Republike Srpske. Sokolovi se nalaze u lošoj seriji rezultata, te su u posljednje četiri utakmice osvojili dva boda uz samo jedan postignut gol. Naša priprema za utakmicu je uvijek ista. Bez obzira koji je protivnik, mi se pripremamo isto jer imamo neke ideje, principe u igri i koji je fokus. Fokus rada je na nama samima. Ovaj klub lani je vodio neki sa klupe baš u Sarajevu protiv Slavije i znamo kako je završilo. I ima puno tih igrača koji su lani bili na toj utakmici. Tako mi smo svjesni što treba da igramo, kako da se ponašamo, kako da razmišljamo. I pored svih ovih poraza na gostovanjima, ekipa nije nikad podbacila na voljnom momentu. To se ne može nikome od njih reći. Imamo samo Rastoka je ozlijeđen, on je na terapijama i ostalo imamo, svi su tu igrači. Ne znam ni koliko više, 24 ili 26, 25, tu negdje. Ja. Ne mogu svi nići. I ne zato što nisu dobri, nego zato što nas je toliko, ali imat će svi priliku, jer 24 su izuzetno bitna. Ne? I ta predstava ne bi mogla biti subotu dobra da mi nemamo na treningu 24 igrača. Ekipa Slavije iz istočnog Sarajeva zauzima 15. mjesto sa 24 boda, dok je Kozara na 7. poziciji sa 37 bodova. Polovično smo zadovoljni. Pa, nakon toga što nam se desilo na Palama, mislim da je ekipa stvarno pozitivno reagovala, da smo pokazali karakter, da smo pokazali taj neki inat možda, da pokažemo da možemo i zaslužujemo puno više.
Tako da, eto, mogli ste vidjeti da protiv Rudara možemo stvarno sa svima da igramo kako smo pokazali protiv njih i protiv Radnika. Kući nismo pobjedili, ali pokazali smo da možemo. Tako da, eto, polovično smo zadovoljni, ostalo je još 10 kola do kraja. Naravno da ćemo sve od sebe da uzmemo što više bodova i da završimo na što većem mjestu. Zadovoljan sa svojim učinkom, ali uvek mislim i težim ka tome da uvek bude bolje i mislim da će samo vreme pokazati, vremenom ću ja i napredovati i pružati bolje partije, to je sve normalno, zato što ipak postoji taj, kako da kažem, period privikavanja na drugu sredinu i to, ali mislim da će vremenom sve biti super. Utakmica između Slavije i Kozare biće odigrana sutra sa početkom u 16 časova, a u 22. kolu druge lige Republike Srpske grupa Zapad, Jedinstvo i Žeravice gostovaće sutra kod ekipe Čelinca, dok će Dubrave u nedjelju dočekati FSA iz Prijedora. Regionalna liga Republike Srpske Zapad nastavlja se utakmicama 19. kola. Bratstvo će sutra u Kozincima dočekati Mladost iz Kotor Varoša u derbiju kola, dok će Lijevče gostovati u Banja Luci kod Lauša. U nedjelju Sloga Dipo će ugostiti Bratstvo iz Kozarca, a ekipa 13 Kojevki će igrati u Banja Luci protiv Budućnosti. Sve utakmice druge i regionalne lige Grupa Zapad počeće u 16 časova. U područnoj ligi Gradiška na rasporedu su mečevi 18. kola. Sutra u noćnom terminu od 19.30 u Milosavcima igraju Župa i Milan, dok se u nedjelju od 17 časova sastaju Laminci Torpedo, Sloboda Podkozarje, Kozara Omladinac, Borac Maglajani, Borac Mašići, Biseri Mladi Krajišnik i Obradovac Borac Šibovska. U gradskoj ligi Gradiška u utakmicama 9. kola Bratstvo će sutra dočekati Mladost, dok će u nedjelju Vilusi igrati protiv Ratara, a Stevan Dukić protiv Kalema. Mečevi gradske lige počeće u 17 časova. I za kraj informacija iz odbojke. Odbojkašice Gradiške u posljednjem 22. kolu prve lige Republike Srpske dočekaće sutra u areni ekipu Crvene zvijezde iz Obudovca. Utakmica u maloj dvorani počeće u 19 časova i 30 minuta. Kolo prije kraja sezone odbojkašice Gradiške zauzimaju 8. mjesto sa 23 boda, dok je Crvena zvijezda na jednoj poziciji niže sa jednim bodom manje. I pred kraj hronike još vremenska prognoza. Sutra će u Gradišci biti sunčano i toplo vrijeme. Jutarnja temperatura bit će oko 10, a najviša dnevna do 26 stepeni Celzijusovih. I u nedjelju se također očekuje sunčano i još toplije vrijeme sa temperaturom i do 30 stepeni. Bilo je to sve u današnjem izdanju Gradiške hronike. Hvala za pažnju.